Profesor dr. Mikonja Knežević je rođen u Nikšiću i kolege ga pamte kao najboljeg studenta Univerziteta Crne Gore za 2001. godinu. Boravio je jedno vrijeme u Grčkoj na doktorskim studijama, a doktorsku disertaciju odbranio je na Filozofskom fakultetu Nacionalnog Kapodistrijskog univerziteta u Atini. Usavršavao se u Njemačkoj i Austriji, bio angažovan kao profesor na odjeljenju za filozofiju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Kosovskoj Mitrovici. Od prošle godine zaposlen je u Etnografskom institutu SANU u zvanju viši naučni saradnik. Bavi se istraživanjem vizantijske filozofije, recepcijom antičke filozofije u srednjem vijeku, srpsko-slovenskim prevodima vizantijskih mislilaca, filozofskom antropologijom i njegošologijom. Na ove i druge teme sa gostom Agore razgovarali su magistar Milorad Urutović i Anđela Peković, urednica Tribine. Djelovanje profesora Kneževića u sferi istraživanja vizantijske filozofije, potom recepcije antičke filozofije u srednjem vijeku te njegošologije smatram daljim produbljivanjem znanja koja su zaista od kapitalnog značaja za sagledavanje cjeline srpskog kulturnog i religijskog identiteta. To je strana priče koja mene dakle naročito zanima, ili to je problem koji me zanima u smislu nekih povremenih intelektualnih sporenja po pitanju da li je naša čežnja, zapravo težnja, samo naša čežnja da se nadovezivanjem na helensko-vizantijske vidike utemeljimo ili samo utemeljimo kao kultura u kontekstu evropske tradicije. Durutović je ukazujući na ličnost Grigorija Palame posjetio da je preminuo 14. novembra. Tema Agore su i dva grada, Atina i Jerusalim, dva vijeka Srednje i Njeguševa, naznačio je i značaj dvije knjige profesora Kneževića, jedna posvećena Njegušu, a druga upravo Grigoriju Palami i Davidu Disipatu. Durutović je pažnju usmjerio na pitanje da li je naša srpska kultura kao čedo slovenskog oca neznabošca i vizantijske majke hrišćanke uspjela da integriše svoja dva gena. Dosadašnji naučni, ali i naučno-popularni učinak profesora Kneževića jeste od dalekosežnog značaja za srpsku kulturu, iako on zadire u granice koje nadilaze prostor srpskog kulturnog svijeta. Značaj njegovog rada može se razumjeti kao svojevrsno nadovezivanje za čitav jedan talas u srpskoj kulturi koji počinje negdje 50. godina prošlog vijeka sa ambicijom da oživi ratom i van književnom doktrinom pokidane veze sa srpsko-vizantijskom tradicijom. Na tu tradiciju ili tu epohu koja se uveliko naziva novim srednjovjekovljem, u izvjesnom smislu se nadovezuje profesor Knežević i to tako što produbljuje i otkriva neka znanja koja su izmicala njegovim prethodnicima u tom poslu. Na pitanje o tački susreta Atine i Jerusalima kroz prizmu Njegoša i srednjeg vijeka profesor Knežević između ostalog navodi. Da se to pitanje koje je postavio Tertulijan u onoj knjizi iz 185. godine, postavio ga na retorski način, šta Atina ima sa Jerusalimom, šta crkva sa akademijom, ispostavilo kao pitanje koje nije samo hermeneutička i egzistencijalna situacija tog prvog, kako će se ispostaviti, latinskog teologa, nego je ono hermeneutička situacija cjelokupne jedne civilizacije koju ćemo nazvati evropskom, odnosno u širem smislu hrišćanskom. Jer kakva god percepcija Europe danas lebdila nama pred očima, moramo konstatovati da su dva stuba na kojima počiva evropska kultura, a to su grčka filozofija s jedne strane i hrišćanstvo sa druge. E sad, srpska kultura je u 14. vijeku dostigla svoj vrhunac i ona je u prvom vidu bila receptivna kultura. Ali kada kažemo receptivna, ne treba misliti da se tu radi o jednoj pasivnoj recepciji. Ta recepcija se ogledala u umjetnosti, u arhitekturi, a najviše u prevodnoj literaturi eminentno teološke sadržine. I taj sukob Atine i Jerusalima, to dakle trenje, pokušaj simbioze, je u srednjem vijeku, što je bilo očekivano za taj period, uvijek za svoju dominantu imao hrišćanstvo. Ali,
na određenim tokovima, nekada marginalnim, a nekada magistralnim, antički helenski elementi su i takako dolazili do izražaja. Najprije su došli do izražaja u prevodima prostijih žanrova crkvene književnosti, kakve su žitija svetih, crkvene službe, molitveni kanoni, naročito monaška literatura, ali su svoje mnogo izraženije obilježje stekli na dva druga rukavca, to je s jedne strane prevod svetovne literature i s druge strane prevod teološke literature koja je bila eminentno spekulativno obojena. Osim ove svetovne književnosti, ako je dozvoljeno da nastavim, postoji i onaj treći rukavac koji je bio transmiter antičkih ideja, dakle ne samo teoloških, nego i antičkih ideja u srpsku kulturu srednjeg vijeka. Mi znamo da je u 14. vijeku i mnogo ranije da su prevođena neka od najznačajnijih dijela vizantijskih teologa, od Grigorija Bogoslova, Jovana Zlatousta, koji je posebno bio popularan, Maksima Ispovjednika, Grigorija Sinaita, pa sve do najreprezentativnije ličnosti u 14. vijeku, Grigorija Palame. To nam svjedoči da je srpska kultura tog perioda bila osposobljena, ne samo da ima takve pojedince koje će to jedno teško štivo prenijeti u srpsko-slovenski jezik, nego da je srpska kultura imala i čitalačku publiku koja je bila kadra da recipira tako jednu zahtjevnu građu. Tako dakle da se srpska kultura srednjeg vijeka, pogotovo 14. upoznala ne samo sa onim najznačajnijim što je bilo na pravoslavnom istoku, nego i sa onim što je bilo najznačajnije na rimokatoličkom zapadu, a u podtekstu svega toga je dakle upoznala se i sa onim osnovnim obilježjima antičke filosofije. Jedno od pitanja bilo je o isihastičkim idejama koje prepoznajemo u Njegoševim dijelima. Kada govorimo o isihastičkom uticaju, treba to razmatrati sa jednog šireg konteksta. Pod isihazmom tu treba podrazumijevati cjelokupnu hrišćansku tradiciju obilježenu novoplatonovskim koloritom, ali se treba osvrnuti na ona mjesta koja, to je jako važno da se shvati, koja ne mogu biti objašnjena novoplatonovskom ili nekom drugom metafizikom. Po čemu je sada Njegoš originalan? Originalan je, tu je ono što sad na scenu dolazi pjesništvo, taj pjesnički element, ta dakle pjesnička sinteza. Originalan je po načinu kompozicije građe, po načinu sjedinjavanja raznorodnih elemenata koje je crpao iz različitih tradicija, po jednom tonalitetu koji nosi. Veoma sadržajno i slojevito izlaganje velikog erudita doktora Mikonje Kneževića inspirisalo je publiku na živu diskusiju.